strafo. Ono se rekao mi je da kreće ovako veselo, zbira da malo to bolo vrijeme. Prvi radni dan novog intendantskog mandata. Znači, sukladno potvrdi odluka gradskog i županijskog vijeća i skupštine, potvrdi ministrice od juče, dakle, sam preuzeo dužnost intendanta Hrvatskog narodnog kazališta Osijek jutros s kolegicom Brzelja koja, evo, vas sve lijepo pozdravlja i ispričava se, jer je imala već drugih dogovorenih obveza i od danas na godišnju obvezu zasluženo, dakle, nakon svih ovih tranzicijskih stvari koje smo prolazili zadnjih tjedana. Novinare, ali kažem, srdačno vas pozdravlja sve. I, dakle, evo, mi smo odradili jutro sve ove formalnosti sa preuzimanjem, dakle, ovlasti nad Hrvatskim narodnim kazalištem, izvještavanjem sve ono što je formalno bilo prije i jučerašnjeg dana. Danas, tijekom dana, ćemo odraditi formalnosti sa trgovačkim sudom, registrom i tako dalje, dakle, da sve sjedne na svoje mjesto, pa nas tako vezuje mnogo toga. Kolega Miroslav Čabraja, koji je i do sada bio ravnatelj drame, dakle, će to i ostati, dakle, odlukom ostaje na tom mjestu, isto tako pristavši, dakle, kreirati ovaj dramski program zajedno sa mnom i u narednom razdoblju, pa i sve ono što ćete imati priliku u dramskom programu gledati sljedećih mjeseci i godina je Mirina sukreacija i evo, radujem se i toj suradnji. Debelo u poslu što se tiče produkcije, jer u dogovoru s kolegicom Brzeljom, dakle sam dakle, opet u dogovoru s kolegama koji su kreatori ovog programa, smo već preuzeli produkciju dva naslova koji izlaze u ovoj sezoni, dakle koje je kolegica Brzeljom započela, ali evo ja dovršavam. 21. travnja je planirana premijera Vodvilja, Reakunija 2.1, prema sugestiji našeg ravnatelja drame, dok smo ravnatelja opere i ja odlučili sa planirane zadnje sezone ovog prvog mandata, dakle, prebaciti veselu godicu na ovu nultu sezonu, dakle, i nekakav predpočetak, da ne filozofiramo previše, nego da nešto što smo jednako planirali raditi, realiziramo samo i u drugom terminu, što po meni mislim da je dobra ideja, jer je to repertoarno i nekakav duh naše publike, odražavajući jedna sigurna stvar. Dakle, vodvilj i opereta je nešto što znamo da kod naše publike dobro prolazi, pa bez da puno eksperimentiramo u nultoj sezoni, smo se